Peti međunarodni studentski filmski kamp Interakcije 2010. svečano je otvoren u Požegi. 20 učesnika, studenata produkcije, režije, kamere, dizajna zvuka i montaže, podeljeni u 4 ekipe, boravit će naredne 2 nedelje u 4 grada Zapadne Srbije, gde će imati zadatak da snime 4 filma na temu nasleđe. Već 5. godinu za redom u organizaciji Nezavisnog filmskog centra Film Art iz Požege, a u cilju afirmacije filmskog stvaralaštva mladih, uspostavljanja odnosa između različitih etničkih i nacionalnih sredina i promocije kulturno-istorijskog nasljeđa Srbije, realizuje se Međunarodni studentski filmski kamp Interakcija. Ove godine također 20 učesnika iz 14 zemalja koji su aplicirali tokom marta i aprila i koje je selekciona komisija odebrala kao najbolje. Prosto došli su juče u Beograd i tako podeljeni u 4 ekipe, Čačak, Požega, Užice i Jarilje. Snimaće u narednih 3 nedelje i montirati svoje dokumentarne filmove na temu nasleđa. Ovogodišnja interakcija traje od 28. jula do 12. augusta, a održava se pod generalnim pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije, Centralnoevropske inicijative i opštine Požega. Na sinoćnjem otvaranju kampa, pred punom salom Požeškog kulturnog centra, predstavljeni su učesnici ovogodišnje interakcije. Govoreći o ideji interakcije, direktor Nezavisnog filmskog centra Film Art, Dejan Petrović, istakao je da je do sada snimljeno 17 dokumentarnih filmova i dobijeno 7 nagrada na festivalima. Ali ono što je po nama iz Film Arta mnogo bitnije, to je interakcija koja je uspostavljena pre svega između samih učesnika. Uspostavljena je interakcija između učesnika i domaćina i na kraju uspostavljena je interakcija između filmova koji se ovde snime i publike širom sveta, zaista. Već od danas učesnici kampa počinju sa radom na 4 filma koji će premijerno biti prikazani na svečanom zatvaranju zakazanom za 12. august.